Nakon letnje pauze, požeški bioskop nastavlja da radi punim kapacitetom, tako da nas u mesecu koju najavljuju jesenju sezonu očekuje čak 10 novih filmskih naslova. Svi filmoljupci tokom avgusta imali su priliku da uživaju u projekciji dokumentarnih filmova u okviru festivala Interakcija, ali kako je i najavljeno, već od naredne nedelje stižu i najnovija filmska ostvarenja. Nastupajuću sezonu otvorit će animirani film Panda u Africi, čija je projekcija zakazana za sredu 11. septembar sa početkom 18 časova. Istog dana, samo u večernjem terminu, od 20 časova stiže jedna akcija, u pitanju je film Vrana. Već narednog dana, u četvrtak 12. septembra, ponovo dva filmska ostvarenja. U 18 časova za nešto mlađe posetioce animirana komedija O mojoj glavi, dok će za ljubitelje naučne fantastike i akcije u 20 časova biti prikazan film Deadpool i Wolverine. I poslednji radni dan naredne nedelje obeležit će dve projekcije, tako da nas u petak 13. septembra najprije u 18 časova očekuje animirani film 200% Vuk, a zatim od 20 časova i jedna drama 78 dana. Do kraja septembra meseca bit će prikazana i još dva animirana filma Grozan ja i 10 života i još dva filma u večernjim terminima Osmi putnik, Romul i film Megdan između vode i vatre. Ali to nije sve. Početkom oktobra u Požeški bioskop stiže i nastavak planetarno popularnog Jokera iz 2019. godine. Projekcija filma Joker ludilo u dvoje zakazana je za 4. oktobar. Tako da filmoljupci, mladi i stari, Sportsko-kulturni centar u septembru je itekako mislio na vas. Podsjećanja radi, u ovu godinu Sportsko-kulturni centar ušao je sa novim digitalnim projektorom koji je omogućio i kvalitetnije, ali i raznovrsnije i brže projekcije svih najnovijih naslova iz filmske industrije. Tako da su Požežani u novim filmskim ostvarenjima mogli da uživaju gotovo nekoliko dana nakon zvaničnih premijera. Kako ističu iz Sportsko-kulturnog centra, u istom ritmu nastavljaju dalje.